prisutne i da iskažem veliko zadovoljstvo što nas danas slušaju predstavnici naše privrede i naglasio bih da su materijali koje ću ovom prilikom predstaviti kao potencijalne zamenike dentina prilikom stomatoloških intervencija razvili članovi grupe za biokeramičke materijale na katedri za neorgansku hemijsku tehnologiju Tehnološkog metaloškog fakulteta u saradnji sa stomatološkim fakultetom u Beogradu. Ja bih počeo samo sa jednim kratkim osvrtom na karijes kao jedan od najrasprostranjenijih problema u stomatološkoj praksi. Eto, ukratko ćemo samo reći da su različiti sojevi bakterije prisutni iz hrane koji kao produkte svog metabolizma produkuju kiseline koje snižavaju lokalno pH vrednost i vrše demineralizaciju i dezintegraciju organske komponente gleđi, najpre pa dentina zatim, i lečenje karijesa danas u praksi podrazumeva uklanjanje karijesom zahvaćenog zubnog tkiva i formiranje dentalnog ispuna u nastaloj šupljini. Za formiranje ispuna se koriste kompozitni materijali koji su u najvećem broju slučajeva sačinjeni od organskih smola koje polimerizuju pod dejstvom UV lampe, UV svetlosti i neorganskih punilaca koji su uglavnom na bazi silicijum dioksida i različitih stakala. Osnovni nedostatak je vek trajanja. Svi znamo da posle određenog vremena, neki prosek je 7 godina, počinju da se stvaraju mikropukotine i plombe ili ispuni počinju polako da pucaju, dolazi do mehaničkog loma, dolazi do nastajanja sekundarnog karijesa, a sve je to u stvari posledica polimerizacijnih kontrakcija koje se dešavaju u samom ispunu. Trenutno rešenje u stomatološkoj praksi koje zahteva komplikovan klinički protokol je nanošenje kompozita u slojevima debljine do 2 mm, pri čemu se produžava dosta vreme intervencije i jednostavno onda imamo i problem vezivanja sloja za sloj, tako da to je neko prelazno rešenje, ali to se pokazalo da u praksi ne povećava značajno trajnost ispuna. Ono što se nudi u literaturi našom nekom pretragom što smo ustanovili kao neki predlozi svetske nauke i pretragom patentne baze su dentalni inserti na bazi, eto ja sam naveo ovde beta kvarca, zatim različitih staklo-keramičkih materijala, feldspata, porcelana i tako dalje, međutim to su materijali koji nemaju nikakvih ni strukturnih, ni faznih, ni bilo kakvih drugih mehaničkih sličnosti sa dentinom. Tako da nikada ni jedan od ovih materijala nije zaživeo u kliničkoj praksi i ono što mi kao grupa nudimo, to je materijal na bazi hidroksiapatita i kalcijum fosfata u ovu svrhu, ali prvo ću napraviti jedan kratak uvod. S desne strane vidite kako izgleda mikrostruktura dentina, prikazao sam je upravo da bismo videli pore koje su veličine negde oko mikron i po do 2 i to su takozvane dentalne tubule. Dentin je inače 70% svog sastava kalcijum hidroksiapatit, a u biološkom kalcijum hidroksiapatitu kalcijum je često zamenjen različitim kationima koje sam naveo na ovom slajdu, dok su fosfatna grupa i hidroksilna grupa zamenjene različitim anionima. Tako da dobijanjem jednog dopiranog kalcijum hidroksiapatita i kalcijum fosfata generalno mi se približavamo svojstvima prirodnog dentina i prirodnog hidroksiapatita u dentinu, što u stvari čini jedan biomimetički pristup. Ono što naša grupa nudi kao rešenje je dentalni insert na bazi upravo jednog multidopiranog kalcijum hidroksiapatita, a ja bih rekao da, eto, zadnjih možda
4-5 godina mi pokušavamo sa različitim ionima da promenimo svojstva, da usavršimo svojstva ovih materijala, tako da različite kombinacije se ispituju i ja ću vam predstaviti sada neki da kažem onako pregled rezultata koje smo dobili u zadnje vreme na ovom polju. Dentalni inserti koji su na bazi kalcijum fosfata, odnosno kalcijum hidroksiapatita uglavnom, možete da vidite kako izgleda ispun kada se primeni jedan cilindrični insert. Znači, 90% faktički šupljine koja je nastala kada smo očistili karijes iz dentinskog tkiva čini hidroksiapatit koji je, rekli smo, 70% sastav dentina. A ostatak su kompoziti i adhezivi koji, jel tako, ostvaruju vezu sa nečime što je strukturno i fazno slično i mehanički samom dentinu. Na taj način se prevazilazi problem usled polimeraznih atrakcija zato što smanjujemo udeo kompozita na svega 10%, a formiramo materijal koji se nalazi u centralnom delu šupljine koji je bioaktivan, biokompatibilan, hemijski i strukturno sličan dentinu, mehanička svojstva su odgovarajuća, to ćete vidjeti na jednom od poslednjih slajdova, i postoji čak mogućnost da dopiranjem određenih ionima kontrolišemo i boju, znači sa strane estetike da zadovoljimo zahteve stomatologije. Ja ću sad ukratko samo predstaviti postupak. Znači, krećemo pri proizvodnji dentalnih inserata sa dobijanjem hidrotermalnim postupkom, sa dobijanjem nanočestica hidroksiapatita u koju su inkorporirani pomenuti ioni, zatim izostatskim presovanjem i sinterovanjem u intervalu 900 do 1200 stepeni se dobijaju strukture koje podsjećaju na dentin, a nakon nagrizanja 37% fosfornom kiselinom koja u stvari se i koristi za otvaranje dentinskih tubula u stomatološkoj praksi, mi dobijamo razvijenu poroznu strukturu na koju samo nagrizajućim ili totalno nagrizajućim protokolom, a to su dva opšte prihvaćena protokola u stomatološkoj praksi za nanošenje adheziva, se formira veza između inserta i dentine. Dentalni inserti na bazi ovako dobijenih materijala definitivno bi trebalo da imaju produžen vek trajanja restauracije, zatim korišćenjem komercijalno dostupnih kompozitnih materijala i adheziva koji se inače koriste u stomatološkoj praksi, zatim korišćenjem alata koji su prisutni u svakoj stomatološkoj ordinaciji, možemo na vrlo jeftin način da kontrolišemo i sam oblik inserta i da ga prilagođavamo obliku kaviteta, odnosno šupljine. A ugradnjom određenih antimikrobnih iona možemo da obezbedimo i potencijalna antimikrobna svojstva insertu da u slučaju da ipak se desi da negde kroz neku pukotinu prođe neka bakterija da usporimo njeno dejstvo ili da je potpuno neutrališemo. Ovde možete da vidite da su do sada u našim istraživanjima postignuta veoma zadovoljavajuća mehanička svojstva, da se pri dejstvu sile i pritiska zub koji je restauriran sa dentalnim insertom ponaša faktički identično kao i zub koji je restauriran uz pomoć komercijalnih kompozita. Ostvarujemo jako dobru vezu sa adhezivima, što se može videti na mikrografijama, a mehanička svojstva ovih materijala koje smo mi dobili i koje su u stvari prirodni zamenici za dentin se preklapaju u potpunosti sa intervalom žilavosti, tvrdoće i jačine veze koje ostvaruje dentin sa kompozitnim materijalom. Neki zaključak bi bio da smo primjenom multidopiranih kontrolisano poroznih inserata na bazi hidroksiapatita i drugih kalcijum fosfata uspeli da produžimo vek trajanja restauracije, da uprostimo kliničku proceduru, da samim tim smanjimo vreme intervencije, što pacijentu uglavnom znači, zatim da poboljšamo biološki odgovor tkiva, sprečimo pojavu sekundarnog karijesa, postignemo dobra mehanička svojstva kompletne restauracije i samog inserta koji je zamena za dentin i imamo čak i mogućnost da prilagodimo nijansu, ispune nijansi prirodnog zuba pacijenta. Neki sledeći logični koraci bi bili dodatna ispitivanja
vezana za jačinu ostvarene veze na smicanje sa novim, jel tako, kompozitnim i adhezivnim materijalima koji se s druge strane, kao i što mi unapređujemo naše inserte, kolege koji se bave ovim materijalima unapređuju svoje materijale i takođe moram da naglasim da i kompozitni materijali i adhezivi idu u pravcu bioaktivnih materijala, tako da bi onda ostvarili jednu kompletnu bioaktivnu vezu od inserta ka dentinu, a nakon toga bi bila logična neka predklinička i klinička ispitivanja. Eto, ja bih se zahvalio na pažnji, ovde imate i moju e-mail adresu i zahvalio bih se profesorki Bojani Obradović, koja je rukovodilac projekta Excelmeter, na pozivu da danas predstavim svoje materijale.